Klimatoni i hakaton označavaju najmasovniju kolektivnu klimatsku akciju u svetu. Stigla je i do nas, a polaznici su studenti, preduzetnici i biznismeni koji sa predavačima pokušavaju da reše najveće klimatske izazove Beograda. Naša ekipa je prisustvovala otvaranju ovog dvodnevnog skupa. Kao odgovor na klimatsku krizu, Srbija je ratifikovala Pariski sporazum o klimi, a ove godine usvojiće paket zakona o klimatskim promenama. To će uticati na kvalitet života i obaveze u proizvodnji i potrošnji, ali je uz to potrebna i šira mobilizacija javne svesti o zaštiti klime. Zato je u Beogradu najpre organizovan pilot projekat radionice neobičnog naziva Klimaton po ugledu na Dansku, koji je zaživeo u Srbiji i oko 50 zemalja širom sveta. Klimaton je klimatološki izazovi koji su definisani od strane grada Beograda, Sekretarijata zaštite životne sredine, definisao je, prepoznao je dva izazova kao ključna ovaj put, nastavit ćemo sledeći put, a to su upravo toplotna ostrova u Beogradu, znači mesta sa visokom temperaturom, kao i čvrsti komunalni otpad. Glavna tema je kako mlade ljude motivisati da menjaju navike, da koriste društvene mreže u pokretanju promena, u pokretanju navika, u digitalizaciji, u univerzitetu, u istraživanju, u razmeni dobrih praksi i znanja sa Evropom i sa svetom. Pošto je Beograd kandidat za zelenu prestonicu Evrope 2022. Klimaton je jedna od radionica sposobna da kreira održiva rešenja u pogledu potrošnje vode, otpada, zelenih površina, prostornog planiranja. Glavna ideja je zeleni krovovi. Tako to je ideja koju ćemo razrađivati sad na ovom klimatonu, pa se nadamo da ćemo to razraditi na nekom višem nivou i da ćemo moći tu ideju i da realizujemo u nekoj budućnosti. Na skupu su izneti podaci da svaki stanovnik u Srbiji godišnje baci 35 kg hrane u vrednosti od 20.000 dinara, što znači da četvoročlana porodica tako izgubi sredstva za jedno letovanje. Sekretar za zaštitu životne sredine, konkretno grad Beograd, ima strateški dokument akcioni plan adaptacije na klimatske promene sa procenom ranjivosti. Iz tog dokumenta vidi se da je Beograd ranjiv grad, prema tome mi imamo daleko veću odgovornost nego do sada. Učesnici klimatona bili su u prilici da se upoznaju sa novim stručnim terminima vezanim za klimu, poput ekstremne budućnosti, održivo kapitalizma, kao i cirkularne ekonomije. Cirkularna ekonomija to je jednostavno ta ideja da se nema više linearne ekonomije, nego da se ide u krug, da se nije samo stvar reciklaže, već ponovnog upotreba nekih stvari. Naredni klimaton planiran je za novembar.